Dakle, Allahov poslanik se ne znao sa svakim. Dođe curca. Curca dođe Allahov poslanik, kaže Allahov vjerovjesniče, imam, kaže, neku potrebu. Kaže, pa ga pola dana ona ga voda po Medini dok on njoj ne pomogne da ona uradi, da završi svoju neku potrebu. Pola dana. A sad tebi tvoje dijete, kaže, babo, treba mi za tenčko. Ma pusti me, čita dan sam bio, kako te tenčko, ba, pusti lemilicu i brusilicu. Dakle, svom djetetu teško ti. Jer kaže, babo, trebam da nacitam, trebam da pripremim, ima prilive, sad će Božićno, u nas sve slavi i Uskrs i Božićno, ovoga sve stoko nas slavi. Dakle, sve, ne ima se onaj škole taj dan. I trebaš ti da... Ne trebaš. Onaj, treba djecu naučiti šta je njihovo, šta nije njihovo. Dijete od tebe nešto zatraži tvoje, a nekamo tuđe dijete. Pa kako se poneseš?